Američki predsjednik Joe Biden upozorio je građane Floride da je Idalija, koja je pogodila Floridu kao uragan treće kategorije, sada prve kategorije, ali i dalje vrlo opasan. Opasni uragan Idalija kategorije snage 3 od maksimalnih 5 prošao je danas kroz Floridu s vetrovima koji su tukli brzinom od oko 200 km na čas. Idalija je bila treći uragan na Floridi u posljednjih godinu dana, nakon uragana Ian u jesen 2022. i uragana Nicole u oktobru 2022. godine. Biden je u Beloj kući novinarima rekao da se širom jugoistoka osjeća njen udar. Više od 400.000 ljudi ostalo je bez struje na Floridi i u Georgiji. Idalija je od uragana noćas prešla u tropsku oluju, međutim opasnost od poplava, oluja i jakih vetrova nastavlja se u delovima Georgije i Južne Karoline. Zapratite naš kanal i playlistu Balkanska hronika.